Pozdrav svima, dobrodošli u 10. tutorial Java tutoriali za početnike. U ovom tutorialu ćete naučiti kako da koristite datum i vreme u Java programskom jeziku. Dakle, obuhvatit ćemo osnovne funkcije koje će raditi sa datumom i vremenom. Dakle, da bi mogli da radimo sa datumom i vremenom, moramo da ubacimo jednu biblioteku Java util date. Znači, ubacujemo tako što prvo kucamo import, zatim java.util.date. Međutim, možemo i ovako, a možemo i zvezdicu, što znači da će Java ubaciti sve biblioteke koje su pod ovim imenom, znači util. Zatim, osnovni objekat za korišćenje datuma i vremena u Javi je objekat date, koji zahteva jedan parametar, odnosno argument, koji je jednak broj sekundi koji su prošli od ponoći 1. januara 1970. godine i u zavisnosti od tog vremena će prikazivati datum. Dakle, prelazimo na dobijanje sadašnjeg vremena i datum. Dakle, prvo pravimo date, novi objekat date datum i stavljamo ovdje new date kako bi označili da je ovo objekat i otvorena, zatvorena zagrada i onda tačka zarez. I onda da bi prikazali to, treba da ukucamo system.out.print line i stavljamo ovdje datum, znači ime ovog ovdje objekta, zatim tu string. Ovo je metoda koja pretvara ovaj ovdje datum u string kako bi mogli da ispišemo. I sada kada pokrenemo, znači vidjet ćemo da je sreda, jun 26, 11 i 26 sekundi. Ovo je oznaka za vremensku zonu, ako se ne varam, i ovo je ovdje godina. Dakle, prikazali smo ovaj osnovni datum, međutim, ako hoćemo da promenimo datum, koristimo novi objekat. Ovaj format datuma se ne koristi u našim zemljama, dakle Srbija, Bosna, Hrvatska, Makedonija, Slovenija, Crna Gora i ostale, već se koristi jedan drugačiji. Da bi mi promenili format datuma, moramo da importujemo još jednu, odnosno ubacimo još jednu biblioteku, znači import java.text.zvezdica. Sada, znači imamo datum, sada ćemo ovo staviti sada, promenit ćemo ime, znači imamo taj objekat, zatim imamo još jedan objekat tipa simple date format, koji će imati ime format datuma, i onda da je jednako new simple date format. Znači ovdje pravimo još jedan objekat, definišemo da je to objekat i onda stavljamo tačku i među ovim zagradama ćemo napisati neke parametre. Pre nego što napišemo parametre, mi ćemo ispisati system.out.print line i onda ćemo ovdje ispisati format datuma, format i od sada, znači od objekta sada. Sada ću objasniti, dakle,
I ovdje ćemo ukucati sljedeće parametre, znači stavit ćemo hh, dve tačke mm, dve tačke ss, dd, tačka mm, tačka y. Evo ovako, u ovom formatu datuma treba da stoji, a mjesto ovih slova treba da stoje brojevi kada se ispisuje datum. Znači, veliko HH je oznaka za sat i može biti, ova vrednost može biti od 0 do 23, zatim malo m, ima dva slova h, to znači da je dvocifreni broj, zatim malo m ispisuje minut sata, može biti od 0 do 59, zatim isto ima 2m, to znači da dvocifren je broj minuta. Isto malo ss, to znači da ispisuje sekundu minuta, zatim dd ispisuje dan u godini, od 1 do 39 može biti vrednost, zatim mm ispisuje ovdje treba da bude veliko m, pošto je to mjesec, ispisuje mjesec u obliku slike, u obliku cifre ili mjeseca na engleskom jeziku. I na kraju y, znači to je godina, to je format godine. I šta smo ovdje, format datuma. I šta smo ovdje uradili? Znači, uzeli smo ovaj objekat format, zatim pokrenuli smo ovu metodu ili funkciju format sa jednim parametrom, koji to je datum ili vreme, koji ovaj datum formatira u format od ovog objekta. I sada kada mi pokrenemo, zapamtimo i pokrenemo, znači to je 11, 25, 22, 26 i 06 2013. Dakle, ovdje ima još mnogo ovih slova za ispisivanje formata datuma. Ako hoćete, proverite na mltutoriali.com i tražite datum i vreme Java tutoriali. To bi bilo to za ovaj tutorial. Do sljedećeg tutoriala, pozdrav!